Sada bih zamolila predsednika izvršnog odbora Privredne banke Beograd, gospodina Miodraga Salaja, da vam se obrati. Izvolite. Hvala. Zaključenjem protokola o saradnji između Kancelarije za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu i Privredne banke Beograd ostvaruje se razvijanje jednog poslovnog ambijenta u kome će se sa naročitom pažnjom uvažavati, razvijati i održavati odnosi sa srpskom dijasporom i Srbima u regionu u domenu donatorskih, privrednih, kulturnih, obrazovnih i humanitarnih aktivnosti, a sve u cilju uspostavljanja i jačanja odnosa između Matice i dijaspore, kao i Matice i Srba u regionu. Uzimajući u obzir nadležnosti i ciljeve koje aktivno realizuje i podržava ova kancelarija, a naročito u delu koji se odnosi kako na poboljšanje veze iseljenika državljana Republike Srbije koji žive u inostranstvu i njihovih organizacija sa Maticom, tako i na njihovu informisanost i uključenost u politički, ekonomski i kulturni život Republike Srbije, Privredna banka Beograd se prepoznala kao partner kancelarije u realizaciji ovih ciljeva. U tom smislu Privredna banka Beograd je organizovala posebne kanale komunikacije za naše državljane u inostranstvu, putem kojih oni mogu da se informišu o svim potrebnim detaljima vezanim za transfer sredstava iz inostranstva na račune svojih najbližih, otvorenih u Privrednoj banci Beograd. Za njih će takođe na web sajtu kancelarije biti postavljen jedan poseban link, odnosno baner, preko koga će moći da dođu do osnovnih informacija i kontakt podataka Privredne banke Beograd, kao što su lokacije filijala i sve ostala pitanja koja mogu da ih interesuju u vezi sa tim transferima. Banka je angažovala resurse, ljude, otvorila je posebne 2 telefonske linije na koje oni mogu da se jave, otvorena posebna e-mail adresa i banka će aktivno učestvovati u komunikaciji sa našom dijasporom apropo njihovih bankarskih potreba. Od izuzetnog značaja je da naglasimo da se pristigli prilivi iz inostranstva po bilo kom osnovu, a upućeni klijentima Privredne banke Beograd realizuju bez naknade banke, kao što se realizuje i podizanje efektivnog novca sa računa, čime smatramo da je dodatno olakšan transfer novca iz dijaspore u zemlji. Ja bih voleo da naglasim da osim ovog bilateralnog sporazuma, odnosno dogovora koji smo napravili sa kancelarijom, koji je u stvari jedan pionirski, mogu da kažem, čin što se tiče Privredne banke Beograd, siguran sam da će toga biti još, jer apsolutno postoji interes finansijskih institucija da učestvuju u tome. Privredna banka Beograd participira u ovom projektu imajući u vidu jedan, rekao bih, viši ili širi cilj, a to je pre svega potreba za dodatnom institucionalizacijom finansijskih tokova između dijaspore i Srbije. Privredna banka smatra da ta institucionalizacija tih finansijskih tokova nije ostvarena na dovoljnom nivou u prethodnom periodu, da može biti mnogo efikasnija, da je ovaj postupak Privredne banke Beograd u smislu oslobađanja takvih transfera od troškova apsolutno usmeren na ostvarivanje te institucionalizacije. Kao što je rekla direktorka kancelarije, postoji još jedan veliki deo tih transfera koji su mimo normalnih tokova finansijskih ili legalnih i potrebno je učiniti sve kako bi se i ti tokovi stavili u neke legalne kanale. To je od izuzetnog interesa i za dijasporu i za bankarski sistem i za državu, jer na taj način praktično, pošto se radi o izuzetno velikoj sumi, znači u pitanju su milijarde eura, mi čak imamo i podatak da je od 2000. godine na ovamo oko 40 milijardi eura bilo unilateralnih transfera iz dijaspore ka Srbiji. Smatramo da je to jedna pozamašna likvidnost koja može da postane deo finansijske intermedijarizacije u Srbiji u korist bankarskog sistema i u korist ekonomije naše zemlje. Eto, sa tim bih zaključio i mi smo srećni što smo prva banka koja je potpisala ugovor sa kancelarijom i nadamo se da će ovaj projekat zaživeti što brže zbog svih ovih ciljeva koje sam napomenuo. Hvala vam.